Nova godina mogla bi stanovnicima najvećeg grada Srpske donijeti talas poskupljenja komunalnih usluga. Savjet za privredu zasjedao je s ciljem da čuje glas privrednika koji su to jedva dočekali i zavapili da jedva drže glavu iznad vode, a kako bi se izbjegao potpuni kolaps, traže dizanje cijena svojih usluga. Dosta im je, kažu, da budu socijalne ustanove. Teška ekonomska situacija mogla bi tako, ukoliko ovi zahtjevi budu podržani na Skupštini grada, dodatno otežati i onako nezavidan položaj građana. Pa mi ćemo preispitati cijene, ja sam već rekao, i naravno da cijene komunalnih usluga se nisu mijenjale skoro neke 10 godina u gradu Banja Luci, a mnoge od njih su najniže u regiji. Dakle, mi ne možemo više i nemamo pravo da naša preduzeća držimo i da od njih stvaramo gubitaše, a s druge strane da iz budžeta namirujemo, da plaćamo samo jednom dijelu građana određene usluge, dok drugi nemaju tu privilegiju da iz budžetskih sredstava imaju podmirenje tih svojih potreba. Bacamo pare bez ikakvog efekta. Ideja je znači da se prekine taj ciklus, da se ulože novci u razvoj i novo zapošljavanje i na taj način da dođemo do povećanja budžeta. Znači jednostavno da se gradska uprava ponaša kao uprava bilo kojeg preduzeća koje postoji na tržištu. Znači moramo se truditi da stvaramo nove vrijednosti za zapošljavanje i da stvorimo uslove za efikasniju naplatu gradskih taksa i poreza, kao što je porez na imovinu gdje možda imamo manje od 10% naplatu tog poreza. To nije u redu. Onaj ko hoće da ima stan, poslovni prostor u Banja Luci treba da plati porez za to. A nakon što udare građane po džepu, nadležni u gradskoj administraciji mogli bi se baciti na intenzivnije privlačenje stranih investicija. Savjet sugeriše također da se izdvajanja pojačaju koliko je gotovo moguće u novom konceptu budžeta za narednu godinu za one namjene koje će dati efekte u smislu stvaranja povoljnijeg još ambijenta za nove investicije u gradu Banja Luci, a to znači komunalno opremanje, infrastrukturno opremanje pojedinih lokaliteta na kojima se može graditi i raditi u Banja Luci, uključujući naravno i proizvodne pogone, što mi imamo već u našoj projekciji budžeta i jednu dio kreditnih sredstava koje ćemo angažovati u tehnološko biznis parku za narednu godinu. Ideja da grad efikasnije upravlja svojim prihodima. Znači ovo što je bilo u slučaju Zavoda za izgradnju koji je vrlo loše to radio i neefikasno, je u suštini oštetio grad za više milijonsku vrijednost u proteklih godina pa i ove godine. I mislim da će gradska uprava prihvat ove naše sugestije uz jednu vrlo važnu da gradska komunalna preduzeća treba da posluju na ekonomskim osnovama. Nacrt budžeta grada Banja Luka za 2015. godinu u iznosu od 119 325 000 maraka upućen je u javnu raspravu. Opozicija je ranije poručila da novca u budžetu jednostavno nema i da je Banja Luka finansijski pukla. Grad je doveden u 2006. godinu jer je planirani budžet na tom nivou, s tim što je teško da će isti biti ispoštovan sa prihodovne strane. Vlast kaže da je realan.